Gitu doang telat. Sini tuh kan cerita. Готово freestyle. То композитор одержався как це.
Rottweiler. 2010. godine kada je taj Rottweiler uginuo, koji naš pas je bio dobar vas. Tada su krenuli sa modelom od 2015. 1-2 psa, sad već je to preraslo. Moderno opremljen objektu trenutno je 20 ženih i 2 mužaka. Stefan planira da u narednu periodu napravi uspješan broj pasa. Evo već 3-4 godine kako gradimo krenuli smo kliman bazen njima da se kupaju, uključili smo super sasvane. Evo to što se slazi, nešto prilazi, pasa, sve imaju uslove za život. Stefanovi sirezani su učesnici na izložbama i takmičenjima širom Evrope za koju su rasli na određenim predstavima medaljama i promocijama. Prvo kada je mladu muziku konkretno koji tiče na evropske prvenstvo, ove godine je bio mladi ključni pobjednik na onoj velike specijalci, pobeđivao Kosta na onim međunarodnim izbor. Ima puno plasma, po engleskoj. Sve su to u principu mladi koji do prošle godine nisu mogli da prodaju pasa tečkom Evropi sigurno, ali jedan od najboljih pasa na svijetu su Srbi što se tiče odbrana. Imamo jako dobro Rottweilera, što se pobedili na svjetskoj sudbini ili prvi. 4-5 ljudi treba svakodnevno od jutra uvijek cene koje 20 sata. Kad se ošteni onda ti sledi da se stavljaju da se seju da Nema dovoljno šesta. posla po toga.